Časopis za kulturnu historiju gračaničkih glasnih puno godina i to dva put na godinu iznenadi mnoge. One je dobronamirne, mada to oni od njega uvijek i očekuju sadržajem, novim autorima, pristupom. Takvi ga čekaju kao susred sa dobrim i mudrim insanom koji sve zna, ali nikada ne kaže ni jedne više nego što treba. Iznenadi svaki novi broj gračaničkog glasnika i one zlurade, a ima i takvih što je još živ i ne samo to, nego je i dalje svjež i što kani još godinama izlaziti. I tako to sa gračaničkim glasnikom traje već 28 brojeva. Novi 28. broj je prije koji dan izašao i štampe. Upravo je štampe donijeli ovaj prvi primjerak, prva prvi nekoliko primjeraka 28. broja gračančkog glasnika, evo, upravo miriše štamparskom bojom. E, mi smo dakle Gačački glasnik izlazi a, u svojim standardnim terminima, ovo je drugi broj u ovoj godini, 28. broj koji a, ćemo promovirati ako Bog da iza Bajramski i Novembarski praznika i u 28. broju niz novih autora i još više vrlo interesantnih radova. Novi 28. broj Gračanačkog glasnika posvećen je jednoj izvjetno važnoj godišnici. Ove godine se naime navršava ravno dva tisućljeća od završetka velikog ustanka ilijersko-panomanskih naroda protiv rimskih osvajača. Taj događaj koji su antički pisci nazvali Belom Batonijanom ili Batonov rat, Batonov ustanak, po imenu dvojice vrhovni vođa predstavlja ono od najznačajnijih događaja u cjeloknoj historiji Bosne i Hercegovine. Nažalost, o njemu se uh, vrlo malo zna i još manje govori u nešto široj javnosti. I svi ti razloga časopi za kulturnu historiju Gračančni glasnik odlučio je da svoj 28. broj uh, posvijeti upravo uh, 2000. godišnici završetka Batonovog ustanka uh, sa tri uh, nešto obširnija tematska rada koji, da tako kažem, pokrivaju nekoliko povezanih tematskih cijelina. Jedan od radova govori o brevcima, najstarijim imenom poznatim stanovnicima Sjeveristočne Bosne. Drugi rad se bavi nekim od ključnih omenata samog Batonovog ustanka, posebnoj relacijom dvojice vrhovnih vođa jednog Breuka i jednog dezidijata koji su nosili isto ime Baton. Uh, treći rad govori o posljedicama Batonovog ustanka, uh, odnosno odrazima tih posljedica na prostore Bosni. Bosne. Uh, Zadovoljstvom mi je uh, istaknuti da je u ovom broju gračanačnih glasnih stekao i dva nova saradnika. Uh, to su docent dr. Bjegov Mirčević uh, sa Ocijeka za historiju Filozofskog fakulteta u Tuzli uh, i docent dr. Salomedin Mesihović sa katedre za arheologiju Filozofskog fakulteta u Sarajevu. Inače, obilježavanje 2000 godina od Batonovog ustanka, odnosno ovim svojevrstnim tematiziranjem, gračnični glasnik nagovještava koncepcijsko proširenje na nešto šire geografske pa i tematske okvire. Pored radova koji su vezani za gračnicu i njenu užu okolinu, željavim je da gračnični glasnik otvorimo i za nešto šire zahvaćene teme, kao i za istraživački prilog koji se bave zapravo koje tretiraju problematiku sa celokopnog prostora severoistočne Bosne. Gračanični e, glasnik je, mogu reći, do sada u, u naučnim krugovima tretiran kao jedna referentna publikacija, a, a naše su ambicije da ga učinimo što kvalitetnijim a, u naučnom i stručnom smislu. I u 28. broju gračanički glasnik predstavlja dvojicu doktora nauka iz Gračanice, te se bavi dugogodišnjim obrazovnim radom gimnazije u Gračanici. Drugi, da kažemo, tematski okvir ovoga broja je u stvari 50. godišnica gračaničke gimnazije. To je, čini se, velika godišnica koja evo, prolazi prilično nezapaženo u našem gradu. 50 godina nije malo u gračanici, trajanju jedne škole. Neki to govore da to bio je to naš naš mali Kembridž. U ovom broju mi smo posvetili nekoliko priloga, donosimo jedan faksimil glasa gimnazijalca iz tog doba, od prije 50 godina. Imamo i prilog doktora Zilića, profesora medicinskog fakulteta u Tuzli, kojeg također predstavljamo u našoj rubrici predstavljamo doktore nauka. Sa 28 brojeva gračanički glasnik je već postao nezaobilazna kulturno-historijska činjenica na koji mnogi računaju i od nje još više očekuju. Sa gračaničkim glasnikom uporedu su rasli uz dokazane stručnjake i neki mladi ljudi koji su već dobrano svojim radovima pomogli boljem razumijevanju puno važnih stvari iz prošlosti Bosne i Hercegovine.